Gradite kuću, uređujete dom ili dvorište. Gdje naći sve što vam je potrebno, povoljno i kvalitetom provjereno? Prava adresa je Transit Export. Iz ponude izdvajamo panelna ograda ekstra kvalitetna, vrtno crijevo 50 metara 33 marke, mreža za sjenu M/2 0,95 maraka, završna boja za krećenje Beka Pol 25 kg plus 5 kg gratis, nevjerovatnih 24 marke. Dođite po provjeren kvalitet domaćih i evropskih proizvođača. Uštedite kupovinom iz prve ruke. Transit Export, Stari put, Iliđa Blažuj 033 753 630.